U okviru projekta Pešterski motivi, koje je 2018. godine realizuje Kulturno-umjetničko društvo Mladih Novi Pazar, radi se na posthumnoj prezentaciji i popularizaciji instrumentalnog stvaralaštva bošnjačkog kompozitora Sulejmana Ćatovića. Značaj tog projekta ogleda se i u tome što početkom naredne godine izlazi CD sa Ćatovićevim kompozicijama za klarinet i klavir, pa će stvaralaštvo jednog od rijetkih bošnjačkih kompozitora biti dostupno široj publici, a ne samo stručnim krugovima kao do sada. Kroz ovaj projekat notni zapisi Sulejmana Ćatovića uskoro dobijaju i audio formu u izvedbi Nake Nikšić i Džefrisa Pučića. Album sadrži Ćatovićeve originalne kompozicije, ali i obrade nekih narodnih pesama našeg kraja. Sulejman Ćatović je u ovom albumu Pešterski motivi zapravo dao i neke svoje originalne kompozicije, ali takođe ima i obrade narodnih pesama iz ovog kraja. Mali je broj onih koji su originalne, gde su melodije originalne, ali su one toliko specifične i toliko su prijamčive za slušanje da će se one zaista publici jako dopasti. Ističući da je literatura za klarinet vrlo štura, master profesor Džefris Pučić naglašava da su u pripremi kompozicije koje kroz slobodan program mogu da izvode sve niže muzičke škole. Sve Ćatovićeve kompozicije, kaže Pučić, imaju prizvuk našeg podneblja. Snijeg pade na behar, na voće, mala pastorala, sve su to, sve se on vodio sa tim, neki vjerovatno ga je to malo i vuklo, pošto je bio je van svojeg grada, vjerovatno ga je vuklo da ipak to ostavi za njega gde je u stvari on rođen. U Sjenici gde je on preveo to svoje detinjstvo i svu tu ljubav prema muzici, a meni što je najviše drago je što je u stvari klarinet stavio kao eto taj vodeći instrument da za sve muzičke škole, za sve ljudi koji vole dobru muziku, da ipak to stane zapisano i kao zapis notalni i kao ako Bog da taj CD koji ćemo da uradimo i da izađe ako Bog da početkom sljedeće godine. Projekat Pešterski motivi realizuje Kulturno-umetničko društvo Mladih Novi Pazar uz podršku Ministarstva kulture i informisanja. U fazi pripreme CD-a podršku daju i grad Novi Pazar, Bošnjačko nacionalno vijeće i opština Sjenica.